Realizacija projekta sprečavanja demografskog kolapsa u prekograničnom regionu trajala je 18 meseci. Vrednost je 457.000 evra, od kojih je 258.000 pripalo Centru za socijalni rad iz Pirota. Najbitnije aktivnosti u ovom projektu jesu što je nabavljena savremena medicinska oprema i nameštaj za medicinske svrhe koji su smešteni u opštoj bolnici u Pirotu. Takođe, tokom trajanja projekta održano je 9 kurseva, odnosno obuka koji su bili namenjeni mladim ljudima u prekograničnom regionu na temu planiranja porodice, zaštita zdravlja majke i dece i sl. Iz ovog projekta je takođe proizašla jedna strategija koja se zove strategija elastičnosti radne snage u zdravstvenom sektoru. Za vreme trajanja projekta radila su određena istraživanja koja su i data u ovoj strategiji i koja daju određene smernice i preporuke šta dalje. U okviru projekta nabavljena je medicinska oprema i nameštaj za opštu bolnicu u Pirotu. To su novi aparat za anesteziju za ginekološku salu radi rađenja carskih rezova. Nabavljena su dva nova inkubatora, tri stola za reanimaciju beba, nabavljen je najsavremeniji 4D ultrazvučni aparat, nabavljeno je 15 krevetića za decu i 4 kreveta električna sa pasivnim antidekubitalnim dušecima koji omogućavaju lakši boravak, bolji boravak i bolje uslove boravka pacijentima. Trenutno u toku je još nekoliko projekata koji se realizuju po ponovljenom pozivu, a očekujemo rezultate za nekih desetak i više projekata koje smo kandidovali po najnovijem pozivu prekogranične saradnje. Gradonačelnik Pirota i direktor opšte bolnice najavili su još jedan važan projekat koji će se realizovati sredstvima Evropske unije i gradske uprave. Reč je o energetskoj sanaciji opšte bolnice. Projekat će biti realizovan u tri faze. Prva faza podrazumeva zamenu stolarije u ovoj zdravstvenoj ustanovi, u drugoj fazi će biti zamenjene instalacije za grejanje, a u trećoj fazi uređenje unutrašnjosti bolnice. Prošle godine u porodilištu opšte bolnice u Pirotu rođena je 581 beba, a od početka ove godine 283 bebe.